Za mene priroda je drveće, šuma, divlje životinje. I trava, nalaze se ptice, drveće i razno drugo cvijeće. Priroda je lijepa kad je čista i kad se ne baca po njoj. Životna sredina je kad ne bacaš đubre po ulici nego da ih stavljaš u kante za smeće. Što se tiče zaštite životne sredine i klimatskih promjena, ova oblast će svakako predstavljati najveći izazov za Crnu Goru u procesu evropskih integracija. Crna Gora je samo djelimično uskladila svoje zakonodavstvo sa pravnom tekovinom Evropske unije. Ono što je ne samo naše mišljenje, problem upravljanja otpadom, vodosnabdijevanje posebno u primorskom regionu, upravljanje otpadnim vodama, odlaganje kanalizacionog mulja, to je jedan od gorućih problema u Crnoj Gori. Naravno, ekološka edukacija i taj dio koji se odnosi na zaštitu šuma nije ništa manje važan. Shodno i možda najizraženije probleme sa kvalitetom vazduha. Trenutno u 3 grada po analizama imamo te probleme, to su Pljevlja, Nikšić i Podgorica. Nažalost, još uvijek ne možemo utvrditi precizan broj nelegalnih deponija, ali znamo definitivno da opštine dalje kriju podatke i da su nam dostavili podatke od 188 na svojim teritorijama koje su registrovali. Mi imamo podatke nevladine organizacije Ozon i Zida iz proteklih perioda koji se penje na 253. Pa mislim da treba da se to reciklira. U plavu kantu se bacaju papiri, a u žutu se baca plastika. Za mene je reciklaža jedna fabrika gde se tu stavljaju neke potrošene stvari i napravi se neka nova stvar. Crna Gora mora što prije da izabere strateški pravac kojim želi da ide kada je u pitanju politika upravljanja otpadom. Nažalost, svjedoci smo da se veći dio otpada u Crnoj Gori odlaže neplanski na otvorenom ili na ilegalnim deponijama. Crna Gora bi trebala u što skorijem roku da uspostavi sisteme selektivnog sakupljanja otpada, kao i da uloži značajne napore na edukaciji stanovništva o selektivnom prikupljanju otpada i recikliranju. Znači, projekat je započeo u februar mjesec 2011. godine, a završen je novembar mjesec 2013. godine. Ukupan projekat, koji smo, ili bolje rečeno, sredstva koja smo dobili preko IPA fondova je, znači, 1.019.000. Znači, od tog voznog parka, znači, da smo dobili 3 kamiona za odvoz smeća, da smo dobili jednu autocisternu, jedan rovokopač, dobijeno je puno tih kontejnera, urađeno je reciklažno dvorište. I ovaj projekat nam je unio nama kod same lokalne uprave i kod samog preduzeća jedno samopouzdanje da zaista možemo da postižemo te evropske standarde, da znači sve zavisi od same organizacije i od onih koji rukovode sa samim projektom. Ja ću vam reći da me možda najviše strah upravo svih onih obaveza iz procesa evropskih integracija koji su u jednoj mjeri naslonjeni na svijest građana. Sve ono što smo do sada radili na polju edukacije nije dalo očekivane rezultate. Ne bih željela da budem gruba, da prosto čovjek nije svjestan određene navike, hoće li nešto pojesti i baciti na sred ulice, neće tražiti kantu, a s druge strane moram reći da je i tu nedostatak da to zajednički sa državom, da svi mi moramo raditi na tome, jer ako već pominjem kantu, moram reći da možda određenu i dovoljnu infrastrukturu nemamo u svim dijelovima naše Crne Gore. U posljednjih 5-6 godina Evropska unija je sa svojim sredstvima u značajnoj mjeri doprinijela i kreiranju i izradi, a i donekle implementaciji različitih politika u oblasti zaštite životne sredine. I mislim da ono što je potrebno u narednom periodu, da će biti neophodno infrastrukturno osposobljavanje, to će najviše da košta Crnu Goru, infrastrukturno osposobljavanje komunalnih preduzeća. Međutim, pregovori u ovoj oblasti nisu samo zadatak vlade Crne Gore, već je to izazov za društvo u cijelini.
Za uspjeh je potrebno aktivno učešće svih segmenata društva, od nevladinog sektora, preduzetnika, političara do predstavnika akademske zajednice. Nije lepo bacati smeće po ulicama. Zato što bismo uništili prirodu. Čuvamo da se ne baca smeće, da se sadi drveće, da se ne gazi po biljkama, da sadimo cvijeće. Evropska unija dodijelila je Crnoj Gori 35 miliona eura za zaštitu životne sredine posredstvom instrumenta za predpristupnu pomoć. Obezbijeđeno je 35 vozila za prikupljanje otpada u crnogorskim opštinama, kao i 2363 kontejnera za otpad. Više od 40 km kanalizacionih cijevi je zamijenjeno i izgrađeno za postrojenja za prečišćavanje voda. Organizovana je obuka za preko 150 državnih službenika na centralnom i lokalnom nivou, kako bi im se omogućilo da pripremaju bolje infrastrukturne projekte i da unaprijede kapacitete za sprovođenje zakona u oblasti životne sredine u Crnoj Gori.